Pred nama su izuzetno lepi jesenji dani, prema rečima meteorologa Đorđa Đurića. Prosečna maksimalna temperatura za sredinu oktobra u Srbiji je od 16 do 20 stepeni, tako da je ona ovih dana uglavnom oko prosečnih vrednosti, a tokom sledeće sedmice maksimalna temperatura u većini predela biće i za 5 stepeni viša od proseka. Stabilno suvo i toplo vreme ići će na ruku ratarima i poljoprivrednicima da privedu kraju jesenje radove, kaže Đurić. Ovakvo vreme u Srbiji će narednih dana biti uslovljeno dominacijom anticiklona i visokog vazdušnog pritiska. Jedino će u Košavskom području i dalje duvati pojačan jugoistočni vetar, jer će se centar anticiklona nalaziti nad Karpatima i istočnom Evropom, a nisko nad Jonskim morem, pa se usled izraženijeg gradijenta vazdušnog pritiska očekuje Košava. Tokom većeg dela sledeće sedmice centar visokog pritiska nalazit će se uglavnom nad našim područjem. Zahvaljujući blokirajućem uticaju anticiklona, snažni, oblačni i padavinski sistemi u sklopu snažnih ciklona sa Atlantika sledeće sedmice neće moći da prodru unutar kopna Evrope, već će se sa Atlantika obrušavati na severne i južne obode Evrope, kaže meteorolog i dodaje da se sledeće sedmice očekuje pravo Mihojsko leto. Od vikenda će uz prisustvo snažnog anticiklona u prizemlju sve više jačati i termički greben na visini sa jugozapada, koji će tokom većeg dela sledeće sedmice uslovljavati da do našeg područja sa jugozapada i sa Mediterana pristiže veoma topla vazdušna masa. Pojedini meteorološki sajtovi su najavili da malo kiše i mogućnost za kišu postoji oko 20. oktobra. Međutim, prema trenutnim proračunima drugih, takva mogućnost za sada ne može da se potvrdi. Tokom sljedeće sedmice jutra će biti sveža i hladna, ponegde i maglovita, a tokom dana se očekuje sunčano i relativno toplo vreme uz maksimalne temperature uglavnom od 20 do 25 stepeni. Prema trenutnim prognozama, Mihojsko leto i stabilno, sunčano i toplo vreme zadržalo bi se na području Srbije od 15. do 25. oktobra, tako da prema trenutnim proračunima, bar do 25. oktobra u Srbiji nema na vidiku jačeg zahlađenja sa padavinama, poručuje Đurić. On zaključuje da će nakon veoma kišovitog i svežeg septembra ovogodišnji oktobar proteći u znaku stabilnog, uglavnom suvog meseca, ali i toplijeg od proseka, uz dominaciju anticiklona i visokog vazdušnog pritiska tokom većeg dela meseca.